Ovo je jedan od najluksuznijih turističkih autobusa koji se u ovom trenutku mogu vidjeti na evropskim putevima. Reč je o novoj generaciji Setrine top klase koja nosi oznaku 500 i postavlja nove standarde u drumskom prevozu putnika. Koliki je luksuz i komfor koja nova Setra nudi putnicima ali i vozačima, naša ekipa imala je prilike da vidi tokom kraće vožnje na jugu Francuske. Ova troosovinska kočija za početak će se proizvoditi u tri konfiguracije od 12,5, 13,3 i 14,2 metra dužine, a sve verzije biće opremljene Mercedesovim Euro 6 motorima od 12,8 litara koji razvijaju 476, odnosno 510 konjskih snaga. Tokom kraće vožnje koje je kombinovala magistralni autoput, putni kompjuter je pokazivao podatak o prosečnoj potrošnji od nešto više od 32 litra, što je jedan od najboljih rezultata u klasi turističkih autobusa. Osim dizajna eksterijera, u čijem su stvaranju učestvovali i specijalizovani novinari, veoma povoljan utisak ostavljaju nova, veća i udobnija sedišta, koja se sada mogu podešavati još lakše i raznovrsnije i imaju opciju grejanja. O kvalitetu materijala u interijeru ne treba posebno trošiti reči, ipak je reč o jednoj Setri, ali treba pomenuti novitete poput većeg prostora za putnike i udobnijeg i bezbednijeg vozačevog radnog mesta, kojem su sve komande bliže za 50 mm. Tu su i veliki ekrani koji se mogu sklopiti u krov autobusa, a u zavisnosti od želje operatera, Setra Top Class 500 može biti opremljena toaletom, takozvanim bunkerom za odmor vozača, pa čak i kuhinjom. Takođe, uz doplatu od 12.000 evra, nova Setra može biti opremljena Top Sky panoramskim krovom, koji montiran na najkraću varijantu sa oznakom 515 HDH, ima površinu od 13 kvadratnih metara. Naravno, konstruktor je vodio računa i o bezbednosti, pa su sistemi poput zaštite od podletanja automobila, aktivne pomoći pri kočenju i uređaje za praćenje pritiska u gumama postali deo standardne opreme. Kako kaže proizvođač iz Ulma, svi ovi noviteti neće mnogo uticati na cenu šeste generacije Setrine top klase, za koju se pretpostavlja da će u osnovnim verzijama koštati oko 500.000 evra, a tačna cena biće poznata početkom sledeće godine, kada i počinje serijska proizvodnja i prodaja.